Dobar dan. Predstavit ćemo vam novu klasu zelenih rastvarača pod nazivom prirodne eutektičke smeše za ekstrakciju biološki aktivnih jedinjenja iz prirodnih proizvoda. Na ovom slajdu vidite kratak pregled ovog predavanja. Više detalja ćete čuti u petak na samoj Evropskoj noći istraživača. Reći ćemo nešto o tome šta je ekstrakcija, kakav je značaj biološki aktivnih jedinjenja iz prirodnih proizvoda, upoznat ćemo se sa osnovnim principima zelene hemije, zatim ćemo reći nešto o prirodnim eutektičkim smešama, o tome kako njih možemo da dizajniramo i da proizvedemo smeše željenih svojstava i kao poslednji deo predavanja pričat ćemo o rastvorljivosti sekundarnih metabolita biljaka u vodi i o zanimljivoj teoriji o postojanju treće tečne faze unutar ćelije pored vodene i lipidne faze. Sam pojam ekstrakcije. Najčešća ekstrakcija sa kojom se susrećemo je takozvana tečna ekstrakcija, gde između vodene i organske faze raspodeljujemo određenu supstanciju. Na ovoj slici vidimo vodena faza je dole sa nekom obojenom supstancom. Nakon raspodjele te supstance, ona pošto ima veći afinitet ka organskom delu, ona nakon nekog vremena, nakon malo mućkanja, izvlači se, ekstrahuje se iz vodenog dela u organski deo. Isti principi se primenjuju i za ekstrakciju prirodnih proizvoda iz biljnog materijala. Bitan je pojam, upoznaćemo se sa pojmovima rastvarač i rastvorne supstance kao osnovne komponente rastvora. Neke tradicionalne tehnike ekstrakcije kao što je maceracija, potapanje biljnog materijala u određeni rastvarač, najčešće alkohol, stajanjem duže vremena, ekstrahuju se mnogo jedinjenja iz biljnog materijala. Takođe perkolacija, koja je onako brzi način pripreme ekstrakta, najčešće kao priprema recimo čaja. Zatim neke moderne tehnike ekstrakcije kao što je ekstrakcija superkritičnim ugljen dioksidom i takođe bitna ekstrakcija vodenom parom za ekstrakciju lako isparljivih komponenti kao što su eterska ulja iz biljnog materijala. Dalje, o značaju biološki aktivnih jedinjenja iz prirodnih proizvoda. Znamo da se prirodni proizvodi koriste u narodnoj medicini vekovima i danas je podatak da 80% ljudi iz zemalja u razvoju kao primarnu zdravstvenu zaštitu koristi tradicionalnu medicinu. Tako da tradicionalna medicina, narodna medicina je veliki, da kažemo, nepreslušan izvor bioaktivnih jedinjenja. Ono što nas kao hemičare interesuje, kako ćemo iz biljnog materijala izolovati jedan aktivni princip, jednu komponentu od interesa. Na primer, izdvojili smo danas imate razne suplemente na bazi ekstrakata, koriste se razni organski rastvarači, razni molekuli da bismo napravili bioaktivne ekstrakte koje posle koristimo za formulaciju nekih suplemenata. Na primer, iz tradicionalne kineske medicine izolovan je artemizinin, komponenta koja je poznati antimalarik. Takođe, izolovan je taksol iz kore breze, ovako struktura jako složena hemijska struktura koja je teška za sintezu od strane hemičara, tako da izolovanjem iz prirodnih proizvoda, njihovom možda malom modifikacijom, dobijeni su poznati lek paklitaksel, odnosno antikancer lek, znači za tretman različitih vrsta tumora. Osnovni principi zelene hemije, da kažem nešto o tome. Zelena hemija se svodi cilj zelene hemije je smanjenje upotrebe toksičnih, ekotoksičnih supstanci u proizvodnji u raznim vrstama industrije. Kao primer tih supstanci navodimo organske rastvarače, pesticide, herbicide, takođe i same lekove koji kada završe u životnoj sredini mogu da naprave razne vrste problema. Bitan je njihov pojam biorazgradivosti, odnosno koliko vremena je potrebno da nam se određena supstanca pretvori u neke neškodljive proizvode. Znamo da nam je cilj zelene hemije zamena svih toksičnih supstanci u proizvodnji, dobijanje čiste vode, vazduha, zemljišta. Nova klasa rastvarača koja potpuno odgovara principima zelene hemije su prirodne eutektičke smeše ili Natural Deep Eutectic Solvents, zovemo ih NADES. Šta su NADES? Zanimljivo je, to su smeše dve prirodne supstance, na primer, mogu biti dve čvrste supstance na sobnoj temperaturi koje kada se pomešaju, zbog posebne prirode
intermolekulskih interakcija, najčešće vodoničnog vezivanja, grade neku smešu sa šupljinama između. Strukturani više nisu ovako kompaktno pakovane, već postoje određene šupljine. Zbog vodoničnog vezivanja, takva smeša ima nižu tačku topljenja nego smeše pojedinačnih komponenta. To jesu eutektičke smeše. Smeše dve čvrste supstance gde je tačka topljenja značajno niža nego tačka topljenja pojedinačnih komponenti. Ono što je zanimljivo je da takve smeše mogu biti i tečne na sobnoj temperaturi i samim tim mogu da se koriste kao rastvarači da zamene klasične organske rastvarače. Navodimo neke primere. Glicerol vinska kiselina u tačno određenom molskom odnosu 1:1, takođe holin hlorid limunska kiselina. Primećujete, ovo su sve prirodne komponente. Njih možemo normalno naći u biljkama. Zanimljivo svojstvo nades rastvarača je da možemo da podešavamo njihove osobine izborom komponenti. Da pokažemo kako možemo da uradimo to. Eksperimentalno i teorijsko, pomoću kvantne mehanike, računarske hemije, možemo da proučavamo interakcije između komponenti nades rastvarača, da predvidimo njihove fizičko-hemijske osobine i da ih uporedimo sa konvencionalnim, tradicionalnim rastvaračima koji se koriste, samim tim da nađemo određene zamene. Takođe, ukoliko ekstrahujemo neki biljni materijal, ukoliko želimo da dobijemo samo jedinjenje od interesa, možemo da odaberemo takve rastvarače, takve nades rastvarače, nades komponente, gde bi rastvorljivost, da kažemo, jedinjenja od interesa aktivnog principa bila maksimalna. Samim tim njegova ekstrakcija bi bila najefikasnija. Primjeri nekih nades rastvarača postoje hidrofobni, hidrofilni nades. Zašto su oni značajni? Hidrofobni znači da su nepolarniji, hidrofilni su polarniji rastvarači. Naravno, osnovni princip hemije je da se slično u sličnom rastvara, pa ukoliko želimo da ekstrahujemo nepolarne komponente, birat ćemo hidrofobnije nades i naravno obrnuto. Ispričat ćemo nešto o rastvorljivosti sekundarnih metabolita biljaka u vodi. Primarni metaboliti biljaka su šećeri, aminokiseline, sve ono što biljka proizvodi u nekim osnovnim metaboličkim ciklusima, dok sekundarni metaboliti, da kažemo, oni nisu toliko značajni, nemaju neku vitalnu ulogu, ali biljka ih opet koristi, proizvodi ih to su obično neki alkaloidi, gorki principi koje je biljka proizvodila zarad odbrane od, recimo, štetočina i tako dalje. Ono što je zanimljivo, to je da su naučnici do pre recimo 10 godina analizom sastava metabolita biljaka uočili su da su neki prosti primarni metaboliti biljaka uvek prisutni u biljkama u značajnim količinama. Sad mi možemo da objasnimo prisustvo šećera kao rezervne komponente energetske u biljkama, ali nekoliko procenata limunske, mlečne kiseline, jabučne, takođe prisustvo aminokiseline, ne može da se objasni prostim energetskim zahtevima. Biljka nema razloga da čuva te evolucionalno, ne bi ih nikad sačuvala zato što nam takve jedinjenja nisu neophodne. Ono što su naučnici izneli su jednu teoriju, to je da biljka proizvodi takve metabolite radi povećanja rastvorljivosti sekundarnih metabolita unutar ćelije. Kako ćelija izgleda? Znamo da oko ćelije imamo ćelijski omotač koji je fosfolipidni dvosloj, znači lipidna struktura, dok je unutar ćelije više vodena sredina. Unutar ćelije se dešavaju metabolički procesi u kojima različiti enzimi vrše određene metaboličke reakcije. Da bi oni bili mogući, potrebno je da se te supstance mogu rastvoriti. Recimo, kvercetin kao jedan polifenol, njegova rastvorljivost u vodi je zanemarljiva, dok je ispitano i pokazano da ta rastvorljivost raste 3000 puta u smeši 1,2 propandiola, holin hlorida i vode, što je jedna eutektička smeša, prirodna eutektička smeša. Tako da potpuno je opravdana teorija o postojanju treće tečne faze unutar ćelije. Prosto da bi te metaboličke reakcije uopšte bile moguće, potrebno da se metaboliti rastvorne u vodi. Imate takođe i, znamo, za različite važne komponente biljaka kao što su celuloza, DNK, amiloza, sve su to u vodi nerastvorne jedinjenja, čija rastvorljivost značajno raste u prisustvu
NADES rastvarača. Tako da, takođe, prisustvo komponenti u kojima je moguće da metabolički enzimi zadrže aktivnost sa malim procentom vode i velikim procentom NADES rastvarača time se može objasniti tolerancija biljnog semena na niske temperature i sušu. Znači, određena semena mogu da prežive ekstremne uslove, da u njima i dalje se održi metabolička aktivnost i da ponovom rehidratacijom oni povrate aktivnost. O tome ćemo takođe pričati detaljnije u petak. Postoji veza njihova sa NADES rastvaračima. Vidimo se u petak. Pozdrav!